Muzej hora u Margi Ravnoj Ćuprije i ove godine je raspisao likovni konkurs Matiću u čast. Pravo učešće na konkursu imaju likovni umetnici iz Srbije i inostranstva, bez obzira na nivo likovnog obrazovanja. Tehnika i format nisu ograničeni, a jedan autor može da učestvuje sa najviše tri rada. Ove godine konkurs traje do kraja jula 2021. godine i takođe će na osnovu odluke žirija likovnog konkursa Matiću u čast biti dodeljena otkupna nagrada Matiću u čast za delo koje u najvećoj meri bude zadovoljilo, po mišljenju žirija, kriterijume ovog konkursa. Ovo je po svojoj tematici jedinstveni konkurs u Srbiji i okruženju, jer su radovi autora bazirani na stvaralaštu Dušana Matića i generalno na nadrealizmu. Ovo je jedan, ajde da kažemo, značajan likovni konkurs koji ima kontinuitet već 7 godina i koji je jedini likovni konkurs na teritoriji Pomoravlja i jedini u Srbiji čija je tema nadrealizam i mislim da je jako značajan u promovisanju likovne kulture i popularizaciji likovne kulture, ali i u popularizaciji savremenog likovnog stvaralaštva, obzirom da radovi koji nastaju uglavnom nastaju tematski za konkurs. Konkurs predstavlja neodvojivi deo manifestacije Matićevi dani, a izložba radova svih učesnika tradicionalno će biti otvorena u prvoj polovini septembra.